Grad Visoko zajedno sa javnim komunalnim preduzećem Visoko kroz projekat vodosnabdijevanja našeg grada realizuje različite radne aktivnosti s ciljem obezbeđenja pitke vode za naše sugrađane. U proteklom periodu putem službe za vodovod i kanalizaciju završena je realizacija svih radova na proširenju vodovodne mreže u naselju Smršnica u mjesnoj zajednici Gračanica. To je bio povod posjete gradonačelnice Amre Babić koja je sa saradnicima obišla naselje Smršnica povodom ulaska ovog naselja u jedinstvenu vodovodnu mrežu grada Visokog. Svi znate koliko smo se, da kažem, patili i mi u Smršnici, a posebno mještani ovdje. I naravno kad smo Gračancu završili, pod sistem Gračancu, dotad nismo mogli ni sanjati o ovom. Onda smo prikopčali, prvo smo prikopčali samo donju Smršnicu na taj sistem, koja je mogla bez pumpe gravitacijom da se snadbijeva. I mislili smo da će količine vode koje oni ovdje imaju da će nam biti dovoljne za gornji dio Smršnice. Međutim, kako je ova godina bila katastrofa, nije nam ni to moglo biti. Pa smo neke druge varijante tražili. Na kraju najbolja varijanta je bila da ovdje instaliramo pumpnu stanicu koja sad znači ovdje dolazi gravitacijom voda, ova pumpna stanica podiže pritisak, izbacuje u rezervar, tako da kompletno znači sad Smršnicu iz tog rezervara, ali vodom s rudka snabdijevamo. Realizacijom ovog projekta riješen je problem vodosnabdijevanja dovoljnom količinom pitke vode. U razgovoru o ovom i narednim projektima mještani Smršnice nisu krili zadovoljstvo. Tu smo jedan dobar posao napravili, sigurno imamo, riješeni smo s vodom. Pa ja sam zadovoljan, normalno. Zadovoljni smo, prezadovoljni smo. U buduće još bolje da nam bude. Ako može, ako ne može, šta Bože, šta Bože. Vozit ćemo ovako kako možemo, ne može bolje. Kako može, tako do sad nam je pomagla Polaju. I svi, kogod je pomogu. Prezadovoljna, 101%, prezadovoljna, Boga mi. Šta ću govoriti da nije kad jest. Ulaskom naselja Smršnica u jedinstveni vodovodni sistem grada Visoko za stanovnike navedenog naselja trajno je riješen višedecenijski problem. Pitka voda u dovoljnim količinama osnovna je životna potreba i pravo svih da istu koriste i njom raspolažu. Stoga je realizacija ovog projekta jedna od najbitnijih, poručuju mještani ovog visočkog naselja.